U nameri da se izbore za što bolje uslove za porodilje u crnogorskim bolnicama, žene pokreta za promjene ispred Skupštine su danas čekale premijera Mila Đukanovića i njegove ministre da im ponude bolnički doručak jedne žene nakon porođaja. Dok su čekale predstavnike vlade, hranu su nudile i poslanicima. Sveže jutro se kupljen u prodavnici, do duše najjeftinija marka parizera i stoni margarin i hleb sa aditivom, da osjetite ukus doručka jednog običnog građana. Da li želite da osjetite ukus onoga što oni jedu? Ne, hvala, vidim po tome. Nismo ni očekivali, zahvaljujemo na saradnju. Žao nam jako to samo. Da li biste bili ljubazni da osjetite ukus onoga što oni jedu? Gospodine Nuhozić, i vas čekamo. Hoćete li? Među ponuđenima je bila i poslanica DPS-a i direktorka Doma zdravlja u Danilovgradu Zorica Kovačević, koja je prihvatila doručak i poručila da su za takav obrok odgovorni čelni ljudi u zdravstvenim ustanovama, ali da će ona to pitanje postaviti i ministru zdravlja. Pretpostavljam da nadležni u kliničkom centru treba time da se pozabavi. Ne vidim razloga da je to tako, znači imajući u vidu da ipak klinički centar godišnji ima negdje oko 50 miliona budžeta. Iz Pokreta za promjene objašnjavaju da je njihova namjera bila da se obrate ministrima, jer je vlada ta koja kreira uslove u kojima živimo i koja postavlja odgovorne ljude u kliničkom centru. Druga je stvar što je, nažalost, ovaj doručak skoro 60% stanovništva zemlje, države Crne Gore u kojoj živimo. Ministri su bukvalno čekali minut do 12 da se pojave na premijerskom satu. I dok su ministri rade i poljoprivrede, Predrag Bošković i Petar Ivanović, praktično protrčali pored skupa, bilo je onih koji su imali poruke u letu. Evo može, da li želite da probate? Hvala, doručko 8. Ve, jeste već. Rekao samo da vidite kako porodilje doručkuju u KBC-u. Ali i onih koji su se počastili ponuđenim. Prvo kao ljekar mogu da probam jer sam se i sam hranio kao ljekar sa ovom istom hranom. Nije sporno da i u našem sistemu, u raznim slojima društva, imamo segmente za koje se mora naći pozicija adekvatnijeg materijalnog položaja. Vjerujte mi da nismo zadovoljni ni sa nekim zaradama, pa evo i zarade ministara, znate koliki su. Uzalud je doručak ispred Skupštine čekao ministra zdravlja i premijera. Miodrag Radonović na premijerski sat je poslao svog zamjenika, a predsjednik vlade, Milo Đukanović, već ustaljeno, u Skupštinu je ušao na zadnja vrata.